U organizaciji Udruge Branitelji Hrvatske Lepoglava u tamošnjem Domu kulture održana je tribina pod nazivom Prava, mogućnosti i prednosti braniteljske populacije u veteranskim bolnicama. Mnoge branitelje i članovi njihovih obitelji nisu upoznati s pravima koje imaju kada je u pitanju zdravstvena skrb. Koje su njihove mogućnosti i prednosti u veteranskim bolnicama, u Lepoglavskom domu kulture mogli su doznati iz prve ruke. Prigodnu tribinu za njih je organizirala Udruga Branitelji Hrvatske Lepoglava. Ova populacija ljudi, znači braniteljska populacija, već sama po sebi stvara jednu sliku bolesne Hrvatske, mogu slobodno tako reći, jer to je populacija koja je ušla u, pa slobodno mogu reći, čak i u treću životnu dob i najsklonija je, jedna od najsklonijih kategorija sklona je bolestima. Znači, nama je potrebna što više briga o našim braniteljima. Članovi udruge za pomoć su se do sada obraćali svojem vodstvu, no kako kaže Husnjak, oni nisu liječnici niti pravnici koji mogu dati konkretne odgovore. Stoga su u Lepoglavu doveli koordinatoricu za branitelje u Općoj bolnici Zabok Ivanku Tomek. Ova je bolnica 2014. godine postala prva hrvatska bolnica za branitelje, odnosno veterane. Bila je to prigoda za postavljanje konkretnih pitanja vezanih uz njihovo zdravstveno stanje. Česta pitanja vezana su uz obavljanje pregleda koje moraju po bolnicama i u redovnom tretmanu čekati ono i po 8 mjeseci, godinu dana, pa često je odustanu. Da li se to može kod nas redovito ono u manjem roku riješiti? Zatim pitanja koje se odnose na rehabilitaciju. Naročito ratnih vojnih invalida koji su prije imali puno češće pravo na korištenje rehabilitacije u specijalnim ustanovama, a sada, nažalost, nemaju. Što se tiče zdravstvene zaštite, prava branitelja su na razini svih građana. Konkretno, znači ono što imaju osnovno zdravstveno osiguranje, eventualno ovi branitelji koji imaju kao ratni vojni invalidi ne plaćaju dopunsko osiguranje, a sva ostala ona čekanja, narudžbe, branitelji isto moraju čekati kao i sva druga populacija u Hrvatskoj. Česti su i upiti vezani uz socijalno-psihološke probleme. Gdje mi zapravo možemo, nažalost, samo dati nekakav savjet i uputiti ga na određene institucije koje bi im to mogle riješiti u okviru sustava ili negdje u okviru braniteljskih udruga koje su se dosta angažirale, većina njih, da pomognu svojim članovima. Rat sam po sebi je strahota. Doživjeti određene stvari kroz rat, branitelji su ne htjeli priznati sami sebi, doživjeli određene stresove, određene probleme. Neki to čuvaju u sebi, možda je gore nego ispucati to iz sebe, a samo ovakvim načinom i ovakvom jednom tematikom to mogu. Tribina je održana uz potporu grada Lepoglave. Branitelji imaju izuzetno mjesto među populacijom grada Lepoglave. Ne samo zbog toga što i u ratna vremena, u vrijeme Domovinskog rata, su zaista i prije svega i svoje živote, a i svoju hrabrost dali da imamo Hrvatsku kako što nam je danas. Ali bitno je i ovo poratno razdoblje, tako da se oni apsolutno uključuju u aktivnosti našeg grada. Ali u svemu tome ono što je najbitnije, to je zdravlje naših branitelja. Tribini u Domu kulture odazvali su se branitelji iz čitave Varaždinske županije, što govori o velikom interesu za ovu temu. Lepoglavski branitelji tako su još jednom dali do znanja da osim što njeguju spomen na svoje poginule suborce, skrbe i o svojim živućim kolegama kojima je zdravstvena zaštita sve više potrebna.